Naplata štete u slučaju saobraćajnog udesa tema je ovog utorka rubrike Savjeti advokata. 020-404-636 je naš broj telefona. Linija je otvorena za vaše pozive ukoliko imate neko pitanje u vezi sa ovom temom, a na vaše pitanje odgovarat će advokat Željko Braletić koji je naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Na samom početku da čujemo šta sve definiše ugovor o osiguranju. Materija štete je regulisana zakonom o obligacionim odnosima kod nas i posebnim zakonom o obaveznom osiguranju u saobraćaju. A onda nakon toga na to se naslanja ovaj ugovor koji ste vi spominjali. Ugovor o osiguranju reguliše se premija osiguranja, regulišu se obaveze osiguravača i prava lica koje je osigurano. Isključivanje odgovornosti u odnosu na taj ugovor, što je najvažnije i što vas vjerovatno najviše interesuje i gledaoce, postoji i tada kada je osigurano lice, vozač vozila u pokretu, motornog vozila, kada je kriv za udes i kada ima alkohol, konstatovan određeni promil alkohola u krvi. Dakle, to su uslovi kada osiguranik nema pravo na osiguranje. Ovdje u ovoj materiji vrijedi pravilo po ovome zakonu koje sam pomenuo na početku da se svako osigurano lice u slučaju događaja štetnog koji mi nazivamo u zakonu o bezbjednosti saobraćaja se naziva saobraćajna nezgoda. Mislim da ovaj naziv nije adekvatan, mislim da je u pitanju saobraćajna nesreća. Međutim, koristit ćemo pozitivne termine iz pozitivnih propisa. Dakle, kada se desi osigurani slučaj, kako kažu u osiguranju, onda je osiguranik dužan da se u roku od 7 dana javi osiguravajućem društvu gdje je osigurano njegovo vozilo, a osiguranje je dužno u roku od 14 dana kada je u pitanju materijalna šteta, kada je u pitanju nematerijalna šteta u roku od 30 dana da obradi taj zahtjev, da odgovori pozitivno ili negativno. Ako bude negativan odgovor, onda se osiguranik obraća sudu tužbom kojom se traži naknada štete iz osiguranog slučaja. Šta znači osigurani slučaj? To je događaj o kome smo govorili, saobraćajna nezgoda ili nesreća, kako mi kažemo. Dalje, odgovornost vozača u konkretnom slučaju se utvrđuje ili u prekršajnom postupku ili u krivičnom postupku. Razmeđe između ta dva oblika deliktne odgovornosti je da li je bilo teške tjelesne povrede vozača i da li je bilo velike materijalne štete. Ako je odgovor pozitivan, onda se tu vodi krivični postupak u kome se utvrđuje odgovornost. I to je jedan od elemenata koji, ako je neko krivično odgovoran, ona može tražiti naknadu štete svog osiguranja za osigurani slučaj. Ovo osiguranje obuhvata odgovornost, znači osiguravača za štete koje pretrpe treća lica u saobraćaju kao posljedica upravljanja motornim vozilom. Dakle, to su osobe koje su u automobilu... Koje se voze u automobilu sa jednim ili sa drugim vozačem. Određuje se odgovornost na osnovu krivice. Često puta zapisnik uviđaju i podaci koji su prikupljeni na licu mjesta daju dovoljno osnova da osiguravajuća društva sama odrede ko je kriv i u tom slučaju isplaćuju u roku od 8 dana od likvidirane štete, isplaćuju naknadu ili nude naknadu licu koje je osigurano. Ako ono ne prihvati to, ima nesporni dio koji treba uvijek uzeti, ovo savjet što bi rekli gledaocima, ovaj nesporni dio treba uzeti pa onda tražiti ostalo sa čime niste zadovoljni. Ako se odbije čitavo, onda dolazite u zonu gdje može doći do zastarelosti potraživanja ako zaboravite na zahtjev, ako ne podnesete na vrijeme itd. Ali to su sve specifične različite situacije. Kako se određuje visina nadoknade štete? Imaju li osigurači pravo na žalbu? Ajde da razgraničimo prvo nematerijalnu štetu. Nematerijalna šteta je šteta koja se dešava na samom licu. Fizički i psihički integritet čovjeka je narušen kao posljedica saobraćajne nezgode. Povrijeđeni su ljudi, slomljene su dijelovi tijela, dolazi do raznih. To je obuhvaćeno takozvanom nematerijalnom štetom. Tu postoje tablice u osiguranjima u kojima se utvrđuje koji je procenat gubitka životne aktivnosti. On se određuje prema tome kakva je povreda. U principu,
Povreda jedne kosti nosi gubitak 10% životne aktivnosti. Pa onda, ne znam, veće povrede, povreda kuka nosi do 30% i tako dalje i tako dalje. To je čitava jedna lista, povrede glave, potres mozga, sa tim vezani sindrom i tako dalje. Dakle, u svakom konkretnom slučaju, kada osiguranje obradi taj odštetni zahtjev, tamo se utvrđuje, postoji cenzor, postoji njihova komisija na koju idete, koji na osnovu medicinske dokumentacije, koja je naravno prisutna, kada se povrijedi neko ide, dobije prvu pomoć, bude liječen, na osnovu dokumentacije, oni određuju koji je gubitak opšte životne aktivnosti ili u drugom slučaju kada lično osiguranje koji je procenat gubitka invalidnosti. Na osnovu toga procenta određuje se naknada štete. Po sudskoj praksi u Crnoj Gori naknada štete za 10% gubitka opšte životne aktivnosti iznosi do 4.000 eura, dakle samo po osnovu duševnog bola zbog gubitka opšte životne aktivnosti. To je taj jedan element nematerijalne štete. Drugi element je strah koji se osjeća u tom trenutku koji prati povređivanje. Treći element je bol, fizički bol koji se osjeća. On može biti prisutan trenutno, strah može biti primaran, sekundaran. To određuje u principu u postupku neuropsihijatra. To što se tiče straha i bola. Ovaj prvi dio se utvrđuje također na osnovu, zavisno od povrede. Da li je to ortoped, lom kosti, da li je povreda grudnog koša, pa onda imate grudnog hirurga i tako dalje. Dakle, zavisno od toga kakva je povreda, tu se određuje procenat i na osnovu toga procenta i u odštetnom zahtjevu vi određujete koliko tražite, jer se zna praksa, uglavnom se konsultuju stručna lica, advokati ili procjenitelji i onda se tačno zna koliko se traži. Dakle, rekao sam na početku, osiguranje roku 14 dana kad su u pitanju materijalne štete na vozilu, šta je oštećeno, šta je popravljeno i hoće se popravljati i tako dalje, određuje, a u roku mjesec dana kada je u pitanju ova nematerijalna šteta. Uvijek je rezervna varijanta ako ne odgovori osiguranje. Ako odbije da isplati osiguranje, ide se sa tužbom sudu. Zastarjelost u roku 3 godine od nastanka saobraćajne nezgode. To je rok u kome možete ustati sa tužbom. Obično ljudi žure i treba da se požuri kada je to u pitanju. Kad se završi liječenje od tog trenutka, može da teče ovaj rok. Znači, kad ste već oporavljeni, imate svu dokumentaciju, tu dokumentaciju pridružite tužbi i uz tužbu se aktivira akcija, kako mi kažemo, advokati na sudu i onda na sudu se pozivaju ponovo ovi vještaci kojim sam govorio, jer cenzor je lice, znate kako, uvijek tu ima malo određene kritike, cenzor je lice koje radi u osiguranju. Osiguranje koje je dužno da isplati određeni osigurani slučaj je prirodno zainteresovano da isplati jednu manju cifru od one koji zasluži. Zato postoje određeni limiti. Onda također postoje premije osiguranja koje su ugovorene zavisno od visine premije. Imate i pravo na određenu naknadu štete. Možemo samo reći da je u zakonu o obaveznom osiguranju saobraćaju predviđeno za vozila mala, kako mi kažem, mala vozila, vozila koja voze fizička lica, koja su motorna vozila, znači auta, kako bismo rekli najlakše, znači naknada štete, taj limit koliko se isplaćuje slučaj smrti, teške tjelesne povrede, iznosi do 550.000 eura. Znači to je gornji iznos, kad u najgorem slučaju, što bi rekli, kad budu ispunjeni svi uslovi, može da se isplati. Imamo nekog na našoj telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Htjela sam samo da postavim pitanje, šta ako vas neko udari na parkingu, nemate svjedoka, nemate nikoga da vas može posvjedočiti, šta u tom slučaju raditi, da li imamo pravo na osiguranje i na štetu od takvog slučaja kad vam kola neko unakazi? Hvala na pitanje. Eto, šta u slučaju da je nepoznat počinilac saobraćajne nezgode? Kada je u pitanju nepoznati učinilac, mi imamo, svakako treba prijaviti i treba snimiti tragove oštećenja i onda uz pomoć Ministarstva unutrašnjih poslova NN izvršilac se nađe. Nađe se, ali u suštini, ako se radi o takvom slučaju, imamo fond osiguravača koji pokriva i dio osiguranja koji se tiče ovakvih slučajeva i slučajeva kada vozila nisu osigurana.
Tako da se treba gospođa interesovati kod njih, Fonda osiguravača Crne Gore, koji je predviđen za takve situacije. Ode kod njih da se informiše i ja mislim da bi mogla nešto tu da sa njima dogovori da vidi kako će to da riješi. Da. Rekli ste da je potrebno snimiti situaciju, dakle fotografisati na licu mjesta šta se desilo. Najvažnije je dakle, u ovom slučaju snimiti konkretno tu situaciju, kakva je oštećenje branika, zadnjeg dijela, prednjeg dijela, onda postoje tragovi farbe, recimo ako je češanje vozila, pa onda po tom boji možete da primijetite koje je vozilo otprilike bilo, da li je zeleno, plavo, crveno, žuto, koje je to. I onda kada se slika i oštećenje, obično kada je vozilo u pokretu, dio koji je oštećuje, na njemu se isto nalazi taj trak. Inače, u slučaju saobraćajne nezgode vozila u pokretu, tamo gdje je najviše tragova oštećenja, tu je praktički bilo i mjesto sudara ili kontakta vozila. Inače, kada su u pitanju saobraćajne nezgode, što je češći slučaj nego ovaj slučaj gledateljke, nju je naravno važan je svima, kada su vozila u pokretu, jako je važno pokušati rekonstruisati samu saobraćajnu nezgodu. Praktički, da vam kažem, saobraćajnu nezgodu nikad u stvari ne vidimo trenutak kada je došlo do kontakta. Na osnovu tragova koje ostavljaju vozila, na osnovu situacije u kojoj se nađu vozila poslije i na osnovu tragova na asfaltu, kočenja, kretanja, gubitka putanje, onda se rekonstruiše otprilike kako je došlo saobraćajne nezgode. Imamo ponovo nekog na našoj telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro, slušamo vas. Samo utišajte televizor, molim vas. Sekunda. Sačekat ćemo. Da li može da se desi saobraćajna nezgoda, a da niko ne bude kriv? Dobro, hvala na pitanju. Remiziranja u saobraćajnoj, da tako kažem, svahovskim rječnikom nema. Dakle, krivica za saobraćajnu nezgodu mora postojati. Kako se utvrđuje krivica? Malo prije smo kretali u dio i sada nastavljamo da to objasnimo. Dakle, koji faktori, na osnovu kojih faktora? Dakle, na licu mjesta izlazi i policija. Ima trak, pravi skicu lica mjesta, slika vozila, konstatuju se oštećenja. Na osnovu tih podataka vještak saobraćajne struke utvrđuje ko je kriv za saobraćajnu nezgodu. U krivično-pravnoj materiji gdje su teže urede, kažemo ovako prema teoriji profesora Tome Živanovića, koji je postavio teoriju adekvatne uzročnosti, mi utvrđujemo prevashodno šta je stvarni uzrok nezgode. Ono pitanje je da li bi do nezgode došlo da su svi učesnici u saobraćaju poštovali propise. To je jedno generalno pravilo. I to je pravilo sigurnosti gdje se pretpostavlja da će svi učesnici i vozači upotrebljavati vozilo na pravilan način. Međutim, kada ne dođe do toga, onda se utvrđuje ko je napravio propust. Ima mnogo primjera i mnogo situacija koje su sasvim različite i u svakom konkretnom slučaju na osnovu tih podataka koje se prikupe na licu mjesta, vještak saobraćajne struke može utvrditi ko je kriv za saobraćajnu nezgodu. Dakle, uvijek mora postojati. Mora. Krivac. Ne mora postojati, ali nema nerješenih situacija. Uvijek se nađe ko je tu. Hvala vam mnogo na gostovanju.